Novce. Pretresno vijeće prihvata da je na strani bosanskih muslimana bilo veoma stalo da navede međunarodnu zajednicu da se zauzme za njih. I zato su ponekad gađali osoblje UN-a u gradu ili otvarali vatru po teritoriji pod njihovom kontrolom da bi potom zato okrivili bosanske Srbe. Dok objektivna sarajevska javnost danas istrajava